Projekat Agroeko bavi se preduzetništvom u poljoprivredi. Nosilac ovog projekta je Univerzitet iz Stare Zagore iz Bugarske. Partneri su univerziteti iz Turske, Kazahstana, Bugarske i Grčke, dok su ZIP centar iz Pirota i Centar za istraživanje i analizu iz Sofije komercijalni partneri. Cilj projekta je podizanje svesti studenata o značaju preduzetništva, a kroz saradnju biznis i akademskog sektora koristeći inovativne alate i modele učenja. Projekat ima neke tri grupe aktivnosti. Prva grupa aktivnosti se odnosi na analizu situacije u poljoprivredi koje se tiču preduzetništva, odnosno svaki od partnera je imao jedan ozbiljan zadatak da uradi sveobuhvatnu analizu visokoškolskog obrazovanja, odnosno mi smo kao i ostali partneri sagledali sve visokoškolske institucije koje se bave obrazovanjem kadra iz oblasti poljoprivrede, sagledavali smo na koji način i koliko se oni bave preduzetništvom. Drugi deo aktivnosti se odnosi upravo na razvijanje kurikuluma i jednog intenzivnog treninga koji će biti dostupan studentima ovih fakulteta, a tiče se preduzetništva u poljoprivredi, dok se treća grupa aktivnosti odnosi na razvijanje jedne e-platforme, odnosno jedne online platforme gde će svi ti inovativni alati, video sadržaji, naučni radovi, razlik, kvizovi koji se tiču preduzetništva biti na raspolaganju svim tim studentima. Studenti se malo bave praktičnim radom i nisu sasvim upoznati sa temom preduzetništva u poljoprivredi, pokazale su dosadašnje analize. Naše institucije, odnosno fakulteti, obrađuju teme preduzetništva, ali smo došli do zaključka da manjka taj praktični deo, mislim kao i u svim drugim predmetima, vrlo malo se studenti praktično upoznaju sa temama preduzetništva, tako da ćemo mi pokušati da na ovaj način uključimo studente u neke realne tokove kako bi oni razumeli pojam preduzetništva i razvili taj neki preduzetnički duh. Projekat traje 33 meseca, odnosno do avgusta 2022. godine.